ne citiraju zbog gluposti. Kasno sinoć zapaljen je kamion ispred kuće Dževada Mašića, povratnika u naselje Kukavice kod Rogatice. Vatru koja je izbila oko ponoći gasili su vatrogasci, a uviđaj je obavila policija iz istočnog Sarajeva. Inače, ovo je treći slučaj napada na imovinu povratnika Bošnjaka u Rogatici. 19. novembra povratniku Erminu Pavici zapaljen je automobil kao i pomoćni objekat. Pavica je primio i prijeteće poruke upućene njemu i porodici. Prethodno je zabilježen i slučaj trovanja stoke porodice Herceglija.